Alexandra, uglavnom uprošli se čuše dva sredita, je vaša, koja se posle drugih meseci pridružila, koja je naša godina nastavno darovala, u kada smo nemoći naša zagrada, koja se tiče, ono što je po vasovičnom životu našem i sadašnjega časa sa grešenom, jer rečim ili mislima se na oblasti od puste, da se rezultate života kod i povedemo u pokajanju u njenu, jer da je uvijek narodno po tvoje, kako i smo slabo što bili zavedeni i prevereni, i da smo zamislili nekoli, odredni smo nekog odgaća svoje, ako iz jezika vam privandile i zvukali i kretka mreža upeta smo, ako iz gleda od naših čovječa ili čak i svima, vojno ili nevojno, zvanje ili neznanje, zvanje ili neznanje, i da se nekom drugo smo, ako iz njih svima moramo da sada i odgore, ako da vam svima naša potis, i da je uporeno voli tvoje, da bi bilo ukolno i završeno, da promeniši noćnim vrašnjom, da se odgonskim pokajanjem, kao po danu Boga obrazno podimo, jer je se kome to je poluženi najvišten, čisti očišćeni, te uvijek i uvijek i skućeve, te realnijem. Jesus.
sveti patrijarhi pravoslavne blagočestive care i hristijanske carice i za sve do sada preminule pravoslavne oci i braću našu koji ovde počiva i za pravoslavnu sudan. Prijatelji, napomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda, sada i uvekove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda, sada i uvekove vekova. Svoj Hristos pravoslavni, biskup preosvećen, tupolit, arhijepiskope, i episkop pravoslavne crkve Bože, sa srcem nosite jako istočin, i sarfir crkve mi da spomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda sada i uvijek i uvijek i uvijek i uvijek. Na svijatu i svijetu obitelji, prepodno se naše grafite i romanarke, svijetu brasti i uvijek, napomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda sada i uvijek i uvijek i uvijek i uvijek. Sve koji očekuju srce strahu Božje, napomene Gospod Bogu Carstvu svome, svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Obistinjuje se već preko više od 2000 godina. Pravoslavni hrišćani koji se sabiraju na molitvu, oni se sabiraju u ime Svete Trojice živonačalne, Oca i Sina i Svetoga Duha, u ime Gospoda Hrista, Spasitelja našega. I On je uvek prisutan na takvom jednom molitvenom zboru. Ako je Gospod rekao da će biti tamo gde su dvojice ili trojica, onda nema sumnje da i tamo gde nas je mnogo više, da je i Gospod tamo. I danas ovde, u ovoj malenoj katakombi, sabralo nas je Gospod priličan broj pravoslavnih hrišćana, koji se trude da ostanu verni veri pravoslavnoj, putu svetosavskom i verni Gospodu našem Isusu Hristu, koji je došao na zemlju
radi nas ljudi i radi našeg spasenja, ne za nešto beznačajno, nego da ljudima daruje život večni i carstvo nebesko. Reč carstvo nebesko, braćo i sestre, nalazi se na samom početku Evanđelja Hristovoga. Još sveti preteča Jovan Krstitelj, kada je Gospod došao na reku Jordan da se krsti, Jovan je pre njega propovedao narodu pokajanje i govorio: pokajte se jer se približi carstvo nebesko. Sa tim rečima svoju propovedu počeo i sam Gospod: pokajte se jer se približi carstvo nebesko. Šta znači carstvo nebesko? To je zajednica Oca, Sina i Svetoga Duha i onih koji u Svetu Trojicu veruju. Gospod Isus Hristos je car naš nebeski i gde je car, tu je njegovo carstvo. Zato je Sveti Jovan i rekao: pokajte se jer se približi carstvo nebesko, približi se Gospod Hristos koji dolazi na reku Jordan da bi bio objavljen narodu: gle jagnje Božje i uzima na sebe grehe sveta. I taj car nebeski, on je sa sobom na zemlju doneo sva nebeska blaga, sve ono što Bog može dati čoveku, to je Gospod doneo sa sobom na zemlju i predao ljudima u crkvi svojoj. I večnu pravdu, i večnu istinu, i večnu ljubav, i večni život, i sve darove Božije Bog je dao ljudima da se njima koristimo i da time sebe pripremimo za žitelje toga carstva nebeskoga. Jer carstvo nebesko je sveto carstvo i tamo ne može ništa nesveto ući. Zato Gospod poziva sve nas da se trudimo oko dobijanja carstva nebeskoga. I današnje sveto evanđelje govori o tome. Kako je carstvo nebesko? Gospod je mnoge priča u svom evanđelju navodio da bi ljudima približio tu ideju šta je carstvo nebesko, kako se ono zadobija. I o sejaču i semenu, i o zrnu gorušičinom, i o mreži koja zahvati mnogo ribe razne vrste, ali i danas govori da je carstvo nebesko kao čovjek domaćin koji nađe u zemlji neko dragoceno zrno bisera, ali pošto nije bila njegova njiva, on prodade sve što je imao, kupi onu njivu, ne radi njive, nego radi onoga zrna bisera. To je ta vrednost koja se poredi sa carstvom nebeskim. Carstvo nebesko se poredi sa tim dragocenim zrnom bisera, koje čovjek sve što ima daje da bi to zrno bisera dobio. I mi ljudi na zemlji dužni smo, Gospod kroz to poziva, da i mi uložimo maksimum truda svoga. Mi nema potrebe da tražimo u zemlji, carstvo nebesko je na nebu. I Gospod je nam pokazao i otvorio put za to carstvo svojim vaskrsenjem i svojim vaznesenjem. A šta treba da radimo? Da se i mi potrudimo, da oslobodimo sebe od svake nečistote telesne i duhovne, da očistimo dušu se od svojih grehova, od svojih strasti, da bi mogli da zadobimo to zrno bisera dragoceno koje se zove carstvo nebesko. Eto, zato se carstvo nebesko stalno pominje u Svetome pismu. Nema, tako reći, stranice, nema stranice te svete knjige, a da se na njoj ne pominje i ne govori o carstvu nebeskome. Carstvo nebesko su zadobili silom vaše sestre, koji su pre nas živeli po zapovestima Hristovim, po evanđelju Hristovome, koji su ispunili sve ono što je Bog od njih očekivao
i Bog je njih proslavio. Tako i sveti Dionisije, šestonomučenik, prvi episkopatinski areopagit, koji je evanđelje čuo od apostola Pavla i poverovao u njegovu propovjed o Hristu vaskrslome kao spasitelju sveta. On je, dakle, bio ne samo poverovao, nego je bio spreman i to je pokazao životom svojim, da za tu veru, za to carstvo nebesko, položi i dušu svoju i prolije krv svoju. I mnogi poslije njega, 300 godina, krv hrišćana se lila u tadašnjoj Rimskoj imperiji, jer hrišćanstvo je bilo gonjeno. Ubijani su bez suda, na svakom mjestu gdje je ko pronalazio, on je mogao da ih ubija i da ne odgovara nikome. To su ti mučenici, braćo i sestre, koji ispunjavaju kalendar naš pravoslavni i njih crkva proslavlja svakoga dana u godini. Bilo po imenu jednoga, dvojici ili više, bilo kroz bogoslužbene pesme i molite koje se pevaju u čast svetih mučenika. I naš narod, pravoslavni srpski narod i ostali pravoslavni narodi, i oni su dali u svojoj istoriji mnogobrojne svete mučenike i godnike Božije. Poznato je 700.000 novomučenika srpskih u Jasenovcu. Koliko ih ima u ovo novije vreme, njihova imena i broj poznati su samo Gospodu Bogu naše. Ali svi su oni se udostojili zbog te vere svoje i žrtve svoje da budu stanovnici toga carstva nebeskoga. Oni se mole za nas i oni očekuju od nas. Ako ne da položimo živote svoje, jer to se ne traži od svakoga, da bar položimo trud svoj za dušu svoju, za spasenje naše, da bismo se i mi našli sa njima u carstvu nebeskome. To je radost, braćo i sestre, današnjeg evanđelja, to je radost koju crkva propoveda svakoga dana i svake nedelje, ali našu radost danas uvećala su i naša braća koja su nam došla iz bratske Rusije, sveštenik, kako ime? Roman. Roman, otac Roman sa svojom pratnjom došao je da bude sa nama na molitvi. On je mi doneo blagoslov svete Rusije i svetelja iz ruskog naroda, koji je također jedna mučenička crkva, mučenički narod poput i našeg naroda, a mi smo i po krvi i po veri braća u Hristu Gospodu i on je svojim dolaskom nama danas ovde doprineo naše radosti i uvećao našu radost. Dobro ste došli, a će se Roman. Hristos Voskrese. Istina Voskrese. Neka bi Bog dao snage, braće i sestre, da i mi, današnji pravoslavni hrišćani, gonjeni u našoj otadžbini, skupljamo se po ovim malim katakombama, ali ne napuštamo svoju veru i svoj trud na putu ka Carstvu Nebeskom. Neka bi Gospod primio naše žrtve, naše molitve, naš trud, naše pokajanje, naše suze i muke i dostojnost kada pođemo odavde da svi mi nađemo u Carstvu Nebeskome, tamo gde se nalaze svi sveti ugodnici Božji i da i mi sa njima slavimo kroz sve vekove i svu večnost Oca i Sina Svetoga Duha. Amin. Bože, amin. Здравствуйте, Москва. Москва, да. Привет братьям сербам. Вместе победим всякого антихриста. Зна.
teška artiljerija i ruska laka konjica. Thank you.